U fabričkom krugu kompanije Sloboda sinoć oko 20 časova izbio je požar i zahvatio šumu i rastinje na obodima iznad fabrike. Požar je lokalizovan, a upravo su stigli i helikopteri Vojske Srbije koji pomažu u potpunom gašenju. U toku dana očekuje se i dolazak deminera tehničko-remontnog zavoda. Ispred kompanije Sloboda u Čačku od jutra su samo pripadnici policije. Zaposlenima je naloženo da do daljnjeg ne dolaze na posao, dok su vatrogasne ekipe dežurale čitave noći. Radnici Slobode neće dolaziti na svoja radna mesta jedan izvesni period. Po proceni očekuje se da to bude neki rok od 15 dana. I kao i prethodni put, prvo će se vraćati na posao radnici u neopasnim pogonima. A u požaru koji je sinoć oko 20 časova zahvatio šume i rastinje iznad fabrike Sloboda nije bilo povređenih. Pričinjena je veća materijalna šteta uzrokovana, kako se pretpostavlja, prethodnom eksplozijom. Rastinje kao posljedica te eksplozije koja se dogodila u subotu i obzirom da su ovi vremenski uslovi nepovoljni u smislu temperature visoke, naše ekipe vatrogasne iz kompanije su to sinoć uspešno ugasile i sada je požar pod kontrolom. Dakle, kada sve bude bezbedno, zaposleni će se vratiti na posao, a troje radnika koje je zadobilo lakše povrede nakon eksplozije u subotu uveče, stabilnog su zdravstvenog stanja i njihov otpust se očekuje, kako su nam potvrdili u Čačanskoj bolnici. Za Vesti B92, Milena Sokić.